Ćao, čao, slušate Šta ima, dnevni podcast Radija Slobodna Evropa. Ja sam Lila Omeregić-Ćatić, a što se događaja za 25. junski dan tiče, izdvajam. Evropska unija zvanično počinje pristupne pregovore sa Moldavijom i Ukrajinom. Ove dvije države podnijele su zahtjev za pridruživanje Uniji ubrzo nakon početka ruske invazije, dok su status kandidata dobile u junu 2022. U decembru su dobile zeleno svjetlo za početak pregovora. U Evropskoj uniji na snagu stupa zabrana pristupa ruskoj agenciji RIA Novosti, navedeno je u ukazu koji je objavila Unija. Osim toga, zabranjen je pristup agenciji Izvestija i drugim ruskim medijima. Od početka invazije na Ukrajinu u februaru 2022. Unija je već suspendovala rad više ruskih medija, između ostalih Russia Today i Sputnik, zbog širenja propagande o invaziji i dezinformacija. Unija poslodavaca i Konfederacija sindikata Republike Srpske organizuju u Trebinju okrugli sto stanje ekonomije kako do veće produktivnosti i plata. Cilj okruglog stola je da se kroz dijalog predstavnika radnika, poslodavaca, institucija i akademske zajednice prepoznaju strukturni, ekonomski i socijalni izazovi kao i prilike za ubrzanu transformaciju ekonomije i bolji životni standard radnika, navodi se u saopštenju Republičke unije poslodavaca. Događaj se organizuje u okviru realizacije projekta koji finansira Evropska unija. Obilježavaju se 43 godine od navodnog ukazanja Gospe u Međugorju. Te 81. šestero mladih između 10 i 17 godina tvrdili su kako im se na podbrdu iznad zaseoka Bijakovići navodno ukazala Gospa. Vatikan je godinama odbacivao te tvrdnje da bi Papa Franjo u maju 2019. službeno ovlastio katoličke organizacije da mogu organizovati hodočašća, navodeći da je za navodna ukazanja potrebna dodatna istraga. Devet noći uoči međugorskog ukazanja odvijaju se hodočasnički pohodi na brdo ukazanja i molitva za mir u svijetu, a na hiljade vjernika iz cijelog svijeta učestvuje u molitvenom pokretu. Sparine uslijed toplotnog vala koji je pogodio regiju, oštro kamenje i nezgodan teren za noćni pohod na brdo, kao i gužve, nisu omele hodočasnike, prenosi Fena. Vatikan, navodno ukazanje Gospe u Međugorju, nije službeno priznao. Hey Jude, don't make it bad. Obilježava se globalni dan Beatlesa, a kako da ga obilježimo nego da pustimo omiljeni album te grupe i odamo počast britanskom globalnom fenomenu koji je zauvijek promijenio lice muzike, a i nastavlja da inspiriše muzičare širom svijeta. Bilo je to 1960. kada su se okupila četiri mladića da formiraju jedan od najuticajnijih rock bendova koji je ikada izašao iz Engleske. Paul McCartney, George Harrison, John Lennon i Ringo Starr. Beatlesi su prodali više od 600 miliona albuma širom svijeta, osvojili 7 Grammy nagrada. Njihova pjesma Hey Jude provela je 19 nedjelja na top listama, a u istoriji muzičkih obrada pjesma Yesterday je najobrađivanija, više od 3000 puta. Pa eto, volume na maksi, Beatlesi danas na muzičkom meniju, a što se podcasta Šta ima tiče, to bi bilo sve za danas. Čekamo vas sutra na istom mjestu. Ćao!